أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji je srca naša večeras okrenuo prema mesdžidu, gdje smo zajedno klanjali jaciju namaz i gdje ćemo sjetiti se Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, donijeti salavat na njega, nešto novo iz njegovog života naučiti i pokušati te poruke u svome životu primijeniti. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, kojeg je uzvišeni Allah kao milo svjetovima poslao, i poslao nam je Rasulullaha kao primjer da se zaista ovaj Kur'an može u životu živjeti. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, učiti o Allahu je najveće znanje koje čovjek može da postigne u svome životu. Jer onaj ko je našao Allaha Đelešanuhu, bez obzira šta je izgubio, taj gubitak je minimalan i beznačajan. A onaj ko izgubi Allaha Đelešanuhu i ne spozna svoga gospodara, da ne znam ti šta na dunjalku postigne i ostvari, takav kao gubitnik i kao onaj koji je siroma pred Allaha ide na onaj svijet. I zaista je važno da se trudimo pravo znanje da imamo, braći i sestre. Pravo znanje. Vjerujte, danas imamo jednu dehumanizaciju znanja, devalvaciju vrijednosti, čak i šta je znanje. Kad malo osvrnemo se oko sebe, i mnogi ljudi umisle sebi da je znanje zapravo puno teorije, diploma, pa čak i nekih vještina koje samo donose neku materijalnu korist. To je najveće znanje za mnoge ljude. A znate da smo davno naučili da se znanje dijeli na tri vrste. Znanje koje je dunjaličko, da kažem, ovo zemaljsko znanje, koje je naravno dozvoljeno znanje. Znanje koje je šerijatsko znanje, ovo je halal, ovo je haram, ovo smiješ, ovo ne smiješ. A onda ima treće, najvrednije znanje. Najvrednije znanje, to je znanje o Allahu Đelešanu. Jer šta vrijedi jednom doktoru, advokatu, bilo kom insanu, da zna svoj posao, ako ne zna za Allaha i onda radi stvari prema ljudima, se ponaša kako Allah ne voli i kako je gospodar nezadovoljan. Šta vrijedi tebi i mene ako znamo da je ovo halal ili haram, ako ne znamo za Allaha i onda taj propis mi u životu ne primijenimo. I zato je znanje o Allahu najvrednije znanje. I evo, samo na tragu ovoga što smo čuli, samo evo jedan mali primjer, draga braćo i sestre. Mislio sam o tome govoriti, ali evo, kroz ovaj ajet me Asim Efendi posjetio na to ponovno. Gledajte, braćo i sestre, kaže gospodar svih svjetova, a onaj ko je svjestan gospodara, boji se Allaha, potvrđuje istinu, udjeljuje radi njega. Kaže Allah, mi ćemo mu olakšati džennet. A onaj ko griješi, negira gospodara, ko je nepokoran Allah, mi ćemo mu olakšati džehennem. Učenjaci kažu, braćo i sestre, onaj ko hoće halal, Allah će mu olakšati halal. A onaj ko iskreno hoće haram, Allah će mu otvoriti put prema haramu. Zapamtite to. Ako ti u svome srcu, u dubini svoje duše, žudiš za halalom, nećeš grijeh, nećeš ono što nije u redu, pa nailaziš na iskušenja, Allah će te čuvati ako buda od onoga što on zabranio. Ali ako ti u dubini svoje duše žudiš za grijehom, žudiš za nečim što Allah zabranio, i samo gospodar i ti možda znaš šta je u tvome srcu, Allah ti otvori put prema tome. I zato te Allah na osnovu tvoga nijeta, tvoga srca, nekada možda spasi lošeg društva, a nekada te stavi u loše društvo. Nekada te spasi situaciju u kojoj možeš da uradiš grijeh, a nekad te dovede u poziciju da ne možeš grijeh da izbjegniš. Zato što Allah zna stanje ljudskih srca. I na osnovu hala u srcima, Allah daje. Onaj ko hoće halal, Allah će mu olakšati halal. A onaj ko hoće haram, Allah će mu olakšati haram. Danas mnogi ljudi ubijeđeni, ako kaže ne klanjaju, manje će posla stići da završi. Ne mogu, kaže, ima diploma ako ne prepisujem, znate. Ako kradem, više ću da imam. Ne ide, braćo. Ko hoće halal, Allah će mu halal olakšati. Ko hoće haram, Allah će mu haram olakšati. E onda je princip, ja žudim za halalom, gospodar moj, ti mi halal olakša. Neću haram, Allahu dalje od mene haram.
Kad su ljudi ovo zaboravili, onda su pristali na mnogobrojne stvari. Zato kažem, istinsko znanje, znanje o Allahu Đelešanu. Dolazi Ibrahim ibn Edhem u jednom velikanu, neki čovjek, i kaže o njemu, kaže Ibrahim, evo ti, kaže, ovo od mene kao hedija neka. Kaže o njemu, kaže, neću ja, kaže, ne uzmam ništa od siromaha. Kaže, šta kažeš, bolan, kakvi siromaha, ja sam, kaže, imućan čovjek. Pa kaže, da li bi, kaže, ti htio, da li bi, kaže, htio da imaš više? Kaže, bi, kaže. Kaže, uzmi to, kaže, zaista nema većeg siromaštva od toga da nisi zadovoljan sa onim što imaš. Rezum, braćo i sestre, rezum. I zbog toga molim gospodara da nas akomoda na tom put pomogne da proučimo Fatihu i dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitanu. Da, lillahi ta'ala al-Fatih. I dalje se nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. Došli smo do poglavlja Bab es-Safil Evvali. Poglavlja o prvom safu. Interesant. 720. hadis glasi ovako. Hadethena Ebu Asim an Malik an Sumej an Ebi Salih an Ebi Hurerete radijallahu anhu kal. Pričao nam je Ebu Asim prenoseći od Malika, a on od Sumeja, a on od Ebu Saliha, da je čuo od Ebu Hurere radijallahu anhu koji je rekao. Vi znate da Ebu Hurere radijallahu anhu ashab koji je prenio najviše hadisa. Kale, kale nebiju sallallahu alaihi wa sallam, rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, es šuhedau el gariku wal mat'unu wal mebtunu wal hedimu. Subhanu. Kaže, šehidi su, rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, šehidi su oni koji se utopi. Utopljenik je šehid. Dalje, onaj koji od kuge oboli. Dalje, onaj koji dobije neku bolest, da kažem stomačnu bolest, nešto poput tifusa, nešto što je unutrašnja stomačna bolest, i onaj koji preseli pod ruševinama. Hadis glasi ovako. A onda dalje nastavlja Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem pa kaže, وَقَالَ وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي تَهْجِيرِ لَسْتَبَقُوا. Da ljudi znaju. Pazite konteksta, govori prvo o šehidima. A onda nakon toga kaže da ljudi znaju, koliko je hajr u tome da se porani u džamiju, da se dođe ranije. Oni bi ranije došli. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ وَالصُّبْحِ لَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوَنَ. A da znaju kakva je vrijednost u jaciji i sabahu, subhanallah, u džematu, došli bi na njih pa makar pužući ili puzeći. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي صَفِّ الْمُقَدِّمِ لَسْتَهَمُ. A da znaju kakva je vrijednost prvoga safa, oni bi između sebe kocku bacali kako bi odredili ko će ići u prvi saf. To je hadis koji za večeras hoćemo da pročitamo. Ako bude, prije nego što nešto malo pojasnim, vas samo molim, braću, napravite malo mjesta da mogu svi da sjednu uz Božiju pomoć, da ne stoje braće na vratima. Interesantan je kontekst ovoga hadisa, braćo i sestre. Prije nego što uđem, samo jedna stvar. Jučer mi govori čovjek, jedan krajišnik, subhanallah, kaže, majka Izeta Nanića, vi svi znate ko je Izet Nanić. Spominjali smo ga čak i ovdje. Insan u 30. godini života preselio, vratio se svome gospodaru, kao da je misiju svoju obavio i vratio se Allahu Đelešanu. Kaže njegova, ali paste, od koga dolaze velikani? Ne možemo ti i ja da budemo daleko od Allaha, da očekujemo. Može gospodar uputi, ali da očekujemo da Allah našu djecu uputi da budu njemu bliska. Ne možemo mi biti, razumijete, ružnog ahlaka, očekiva da naše djeca budu lijepog ahlaka. Ne možemo mi biti vezani za dunjalu, očekivati od naše djece da budu vezani za Allah. Kako to? Može Allah dati, nije nemoguće, ali vam govorimo o nekom prirodnom slijedu stvari. Kaže, ona kaže, ja sam na dženazi njegovu, subhanu. Došli da je utješe ono nakon što je preselio komadant. Kaže, ja sam 7 sinova rodila, Allah me je počastio. Rađala je blizance, jednom čak trojka rodila. Kaže, Allah me je počastio sa tim. Dvojica su mi preselila kao šehidi. Kaže, tako mi Allaha za ovu domovinu, ja ne bi žalila i ovih 5 sinova kao šehide da dam. Od takvih srca je došlo možda da nas gospodar sačuva, da opstanemo ovdje, ako smo mali muslimanski narod. U srcu nemuslimanske Evrope.
I zato vas molim, uvijek poštujte naše starije ljude, iznemogle ljude, poštujte koliko možete. Možda mi da smo u toj poziciji bili, možda ne bismo bili ni blizu njima dostojni da nosimo baklju islama kao što se oni čuvali. Možda nisu puno znanja imali, ali su imali srca poput Rebevića velika. Ja znam jednog insana, evo iz Sarajeva, znam čovjeka. Kaže on meni ovako, kaže Hafiz, ja to ne znam tamo to što ti čitaš, što pričaš, kaže. Ali Allah mi za ovu vjeru i za ovu zemlju, ja sam spreman glavu da dadnim. To su srca oni koji su šehide odgajali na ovom, na Allahom putu davali. Dakle, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šehid je onaj koji se utopi u vodi, subhanallah. Prvo to govori. Hadis govori o tome. Ima još hadisa na ovu temu. Još ćemo pored ovoga dodati da među šehide spada i žena, majka, trudnica koja preseli prilikom porođaja. Ali evo ovaj hadis, dakle tu jedno drugo predaje također vjerodostojno. Ovaj hadis konkretno 4 slučaja navodi. Prvo se govori o utopljeniku. Kažu učenjaci da je utopljenik ima nagradu šehida. Da Allah, dragi, imene i vas sačuva teške iskušenja i naših bližih. Ali gledajte, zašto je to tako? Kažu zato što preseliti na takav način, utopiti se u vodi, jeste jedna od najtežih mogućih smrti. Jer kažu, u tom trenutku dok se duša iznenada rastavlja sa tijelom, čovjek može u neznanju, u strahu, da kaže riječi s kojim Allah nije zadovoljan. Pa ako kaže preseli bez toga da je rekao nešto što Allah ne voli, ako Bog da, nadamo se da je na hajru, na imanu preselio, ima stepen šehida. Onaj ko boluje od kuge, od neke kožne bolesti, onaj ko boluje od neke stomačne bolesti, to je otprilike danas iskušenje mnogih ljudi, da Allah, dragi, opet kaže, sačuva i vas i vaše porodice, recimo kao što mnogi danas ljudi imaju iskušenje sa, recimo, rakom, sa raznoraznim teškim iskušenjima. Ako bude i tome, i u tome je rado za vjernika s jedne strane, čak ako prođe neko, možda ti deveraš, možda neko od tvojih bližnjih devera nešto, ali znaj, šta može biti najveća posljedica neke bolesti? Krajnja posljedica. Može preseljenje, smrt da bude. A zamisli, gospodar je toliko milostiv i plemenit prema ummetu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da daje da onaj ko ima tešku smrt, ko preseli sa nekom vrstom patnje, sa bolešću, da mu daje stepeni nagradu šehida. A za šehide se spominje, naravno, šehid je onaj ko preseli u borbi na Allahovom putu, naravno, dok je ratno stanje, dok je borba između vjernika i nevjernika, o tome znamo, to ne moramo da spominjemo. Ali navodi se u predajama da šehid, kada mu Allah dušu uzima, kaže, osjeti, kaže, bol, koliko, kaže, vi osjetite boli, kada se, kaže, igla zabode u vašu kožu. Toliko, kaže, bol osjeti. Kad mu se duša sa tijelom rastavlja, subhanallah. I Allah mu daje priliku, Allah ga časti da ga dočekaju u džennetu, da se može zalagati za bližnje i svoje porodice i da mu do sudnjeg dana, ako Bog da, gospodar svih svjetova pokazuje mjesto u kojem će da bude sa poslanicima i sa dobrim njegovim robovima. Čak nekad Allah daje kerame šehidima da njihova tijela ne uzme zemlja. Dakle, to nije pravilo, to je keramet, Allah može da dadni. Govorim jedan ahbab, evo u zadnjoj agresiji, kaže, u jednom gradu, nije sada ni važno gdje, u našoj domovini, i kaže, preselio je jedan moj rođak, odnosno dajđa je bio, i kaže, mi nismo imali prostora, prilike da ga ukopamo, zaista pod granatama smo bili. I samo smo ga, kaže, spustili ispred onda bolnice gdje smo dovezli naše ranjenike i naše ubijene, i onda smo ga samo zatrpali malo zemljom. Kaže, nakon 21 dana, kaže, sklonili smo tu zemlju, tu prašinu, da ga odnesemo jer smo dobili priliku da odemo na mezare, da ga ukopamo. Da ga dostojanstveno ispratimo. Kaže, mi smo ga nakon 21 dana podigli, kaže, a friška krv kapa iz njegovog tijela. Jer Allah dželešanuhu kad časti, ne pita je, kako kaže jedna arapska poslovica, Rabbul ibadi idha weheb, la tes elenne ani sebeb. Kad Allah časti robove svoje, nemoj da pitaš zašto. Zato što on milostiv. I zato što ti njega trebaš, on tebe ne treba. I hvala Allahu, pa je sebi pripisao i propisao milost veću njegovu sržbu. Uglavnom, dakle, govorim kao nadu, kao jedno da kažem svjetlost za one koji su bolesni ili možda imaju nekoga u svojoj kući da je bolestan. Najveća posljedica može biti preseljenje. Ali ako i to bude, ti se ako Bog da nadaš gospodara, moliš da on kod njega šehid. Da ima poseban stepen da ređu. Allah njima već obećava, subhanallah, onda se oni raduju onima koji će da dođu iza njih. Znam si, ti dođeš ovdje, to je prirodno da ti je teško, neko tvoj preselio, možda bolestan. Prirodno da ti je teško, to ne treba ignorisati, ne treba bježati od emocija. A znam si, samo se sjetiš onda da bi te lakše bilo. Allah je rekao, ferihine bima atahumullahu min fadlihi. Oni su sretni zbog onoga što im Allah dao. Wa yastabshirune bil ladine lam yalhaqu bihim. I raduju se onima koji će se njima pridružiti. E zato treba učiti Kur'an i sunnet Rasulullah da bi lakše kroz iskušenje prošao ovdje.
I zato da mi kaže Allah, šta je to za vjernika što može da bude toliko golemo da ga pokoleba u njegovom životu? Eto, za dunjalčara je smrt u redu. A šta je za vjernika tu? Pa nema toga, braću i sestre. Jer Allah te je stvorio i dao te na prolazni dunjaluk da bi možda nešto malo prodeveru i da bi lijepi blagodati iskusio, da bi ti onda vječnu nagradu dao. Zato što on gospodar koji je od plemenitih, najplemenitiji, od milostivih, najmilostiviji. Nema te situacije, nema tog iskušenja koje može vjernika da slomi, braću i sestre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najveća iskušenja imao. Zamisli, samo jedno dijete ga nadživilo. Bez oca, bez majke ostao. Bez djeda, bez amidži, bez hanumi. Da razmišljate malo o tome, braćo i sestre. Onda kad razmišljaš o svom životu i gledaš, Allahu dragi, pa da li sam ja na putu Rasulullahovom, ne tražim Allahu iskušenja. Ne tražimo iskušenja. I ne trebate tražiti iskušenja. Ali razmišljaš koliko mi blagodati uživamo, danas postavi sve pitanje, da li mi smo zaista na putu Allahu poslanika, sallallahu alaihi sallam. Ili možda sebe obmanjujemo da ga istinski volimo i slijedimo. Jer onaj ko voli poslanika liči na njega. Allah mu daje iskušenja, kaže, najveća iskušenja imaju poslanici, onda oni koji su njima slični. Nakon toga kaže Rasulullah, i onaj ko pod ruševinama preseli. Čak učenjaci kažu da ovo podrazumijeva čovjeka koji preseli i pogine u saobraćajnu nesreći. Tako da čak onaj ko preseli u saobraćajnu nesreći, pa evo neki dan je bilo, braćo i sestre, vi ste vidjeli šta taj alkohol radi, subhanallah. A to je nevjerojatno koliko mi nekada u licemjernom društvu živimo. Kad mi vjernici muslimani govorimo, dakle, mi se skupljamo ovdje da želimo da vrijednosti dobra dominiraju našim porodicama. Želimo da omladina se sastaje na dobru, da pomaže zajednici. A ne da se sastaju na alkoholu i da ubijaju ljude po putu. Onda te neko tamo ko nije vjernik smatrate nekim luđakom, bolesnikom, radikalom. A znate što nevjernicima vjernici smetaju? To isto zato, kad je neko bogat insan, bogataš, njemu siromah ne smeta, zato što on ima sa njim, bez njega on ima dovoljno. Ali onaj siromah vas da gleda u njega i kaže, vidi kako on ima, kako može ovo, kako, a ja ne mogu. Kad si ti duhovnu spoznaju osjetio, kad si ti pronašao mir u svojoj vjeri, ti nemaš problem ni sa jednim čovjekom na ovom svijetu. Ni sa jednim čovjekom, osim sa onim ko tvoje dostojanstvo dira. To je drugo. Dostojanstvo svoje ne dam. Ni sa jednim čovjekom na svijetu, kako god da se izjašnjavao, šta god da radio, dok ne dira dostojanstvo moje porodice, moga naroda, to je drugo. Ali on ima problem sa svakim vjernikom. Znate zašto? Zato što mu ti svojim imanom, svojim islamom, svojim namazom, svojim ezanom, svojim hidžabom, ti njemu bodeš oči i stalno njegovu poganu dušu podsjećaš što ti nisi ovakav, što ti mene patiš. Kao da mu duša govori što me patiš, što mi ne daš tu hranu, što me ne uputiš i ne dovedeš u džamiju, da padnem Allahu na seždu, da osjetim ljepotu ljubavima Allaha. Pa da osjetim šta je to imati iskušenja, vidjeti izlaz u iskušenju. E zatim duše nevjernika žude i vape. I zato, braću i sestre, vidjeli ste, o kaže, kad mi govorimo o tome preventivno na vrijeme, onda neko smatra da mi mladim ljudima želimo da ponudimo neki, nekakav, ne znam nija, kakav koncept života. Samo najljepši koncept života. Sreću želimo da osjetimo svi mi u našim kućama, našim porodcama i mahalama. I kad se onda desi, ovo svi osuđuju. I mi molimo gospodara. Molimo gospodara da ta naša sestra koja je preselila kovuda ima stepen šehida. Evo ovaj hadis je dokaz, braću. Onaj ko pod ruševinama preseli, kažu učenjaci, da to podrazumije onoga ko bude pritisnut, ko ima tešku smrt, to je taj stepen. Da im se Allah smiluje. Inače, kad neko sa teškom smrću preseli, možda mu Allah to dadne kao čišćenje od svakoga grijeha. I da sa trenutkom izlaska duše pred Allaha dođe čist kao na dan kad ga je majka rodila. Jer ja sam imao jednog džematlju, subhanala, čestitog insana. Vratio se vjeri možda nakon što je godinama onako živio neki život u onom sistemu i zato kaže treba da razumijemo te ljude, da razumite, poštujte starije insane. I hvala Allah, znam, čuvaju jaciju i sabah, dolazi u džemat i na jaciji ga vidim tu noć, sutradan kažu, taj preselio, tu u Sarajevu udarilo ga auto, udario ga kamion i preselio onako. I razmišljam, Allah dragi, a insan čita život vozač bio, šta ti je sudbina, subhanallah, ne možeš pobjeći od toga. Kad Allah odredi, onda razmišljam, gospodaru dragi, ti si mu možda dao takvo preseljenje, takvu smrt, da bi ga ako Bog da očistio od svakoga grijeha, da bi se on tebi vratio čisto od grijeha ako na dan kad ga je majka rodila. A ja svjedočim da on dolazi u džamiju, da on bio musliman i da niko od njega nije uznemiravan bio. Subhanallah. I zato vas dakle molim ovo da razmišljam. Ko je šehid? Šehid je ona osoba koja životom svojim posvjedoči da Allah dželešanuhu gospodar. To je šehid. Naravno, prije svega to je onaj stepen kada čovjek svoj život dadne još, svoj život kada dadne na bojnom polju. Spominjali smo možda nekad, ali moram da se podsjetim na to, kada je Asim ibn Sabit, jedan od ashaba Muhammeda sallallahu alaihi sallam,
braćo i sestre, nisu ashabi pretekli ostali muslimane, ostale generacije sa tim što su možda više znali. Pa nije od 100.000 ashaba, samo njih otprilike 400 možda fetve donosilo. Dakle, isto oko danas, ne može svako fetvu da donosi. Ja je ne mogu donositi. Znate koji je to stepen fetvu da ti neko dadne? A tvoje moje da živimo vjeru u životu koliko možemo. Dakle, nisu oni svi sa znanjem formalnim, nego su pretekli, braćo i sestre, sa srcima koja su više voljela Allaha od bilo čega drugog. Asim ibn Sabit, u bitci na Bedru, ubio trojicu mušrika, tri brata. I njihova sestra kaže, kad nađem ovoga koji je ubio moju braću, ima da mu se napije krvi iz njegove lobanje. Daću mu nagradu koga nađe i ubije. 100 deva i oženću ga sa svojim čerkama. Arapi su inače imali taj jedan ponos, tu jednu gordost, pogotovo kad je u pitanju porodica. Kad su znali naravno granice da prelaze. I kaže, nakon toga oni su počeli da traže Asim ibn Sabita i na neki način su ga pronašli. U jednoj razmjeni jedna ga je delegacija pronašla i oni su ga preuzeli. Nakon toga počeli su da ga predali su ga ovoj porodici od ove žene koja je insistirala za tom potragom i on se počeo da bori i kaže, Allahu dragi, ja sam sam ovdje, ne mogu se izboriti, vidim. Ali kaže, Allahu moj, kao što sam ja čuvao tvoju vjeru ujutro, molim te Allahu, ti sačuvaj moje tijelo od mušika na kraju dana. I kaže, on se borio sa njima, ali više ih je bili, oni su ga ubili. Kaže, kad su htjeli da mu priđu, Allah Đelšan, da uzmu njegovo tijelo, pa da ispune to što je tražila ova žena. Kad su htjeli da mu priđu, Allah je dao da je ogroman roj pčela prišao. Pčele došle odjednom, prišla njegovom tijelu, nisu više, kažu, hajde doćemo mi kasnije, govore ovi po njega, dok malo dođe noć, dok ove pčele odu. Kaže, dok su oni otišli, Allah Đelšanu mu dao da je naišla neka bujica vode, neka poplava, ne zna, Allah kad hoće, sve može da promijeni. I odnijela, sklonila njegovo tijelo, više ga nisu mogli nigdje naći. I pitaju ashabi Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslanice, gdje je Asim ibn Sabit? Kaže, innahu fi maq'adi sidqin 'inda maliki muqtadir. On je, kaže, na najljepšem mjestu kod gospodara svih svjetova. Braćo, kad neko je iskren prema Allahu, on dadne da se njegova iskrenost potvrdi. Budite iskreni prema Allahu. Pazite, od ashaba se tražilo, od naših očeva, djedova se tražilo, možda u agresiji životima da posvjedoči. Od nas se ne traži životima, braćo i se. Evo šta se traži od nas. Onda kaže Resulullah. A da znaju ljudi koliko je dobro doći u džamiju, poranili bi, prvi bi došli tamo. A da znaju vrijednost jacije i sabaha, jer je to namaz koji je najteži licemjerima, oni bi se nadmetali, išli bi tamo, pa makar na koljenima. Puzali bi do džamije, da znaju koliko je to vrijedno kod Allaha. I da znaju koliko je vrijedan prvi saf, oni bi, kaže, tamo birali između sebe ko će tu da stani. E šta sad ovaj hadis treba da znači? Koja je poruka, draga braćo i sestre? Zaista, hoću ovdje da suštinski ovo razumijem. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govori ovdje o šehidima. Kao da kaže, oni su dali najviše što su imali. Život su dali. A na kraju krajeva, braćo, vi znate, kada insan, čak i tijelo kad dadne na Allahovom putu, pogledajte koliko je Allah velik, koliko je Allah veličanstven. Kad samo razmišljaš, pa i to tijelo koje imaš, to ti je dao Allah Đelešanu. Ti u suštini Allahu samo daješ ono što je njegovo. I to ti je Allah dao, on te stvorio takvim. I ti njemu vraćaš ono što je njegovo u stvari. Ali si svojim životom, svojim tijelom posvjedočio najveću istinu. To su šehidi, najveći stepen koji insan može da ostvari, da postigne. Nakon poslanika, naravno, koji je Allah odabrao. A onda braćo i sestre, kao da nam kaže Rasulullah ovdje. Ali ne posvjedočite vi tu vjeru. Posvjedočite tako što ćete se natjecati u dobro, pa ćete prvi u džamijama biti, pa ćete biti prvi od onih koji će doći na jaciju na saba, zato što ćete na taj način čuvati svoj džemat, pa ćete biti prvi koji će biti u saf. Braćo i sestre, ovo ne znači samo formalno da dođe insan, jeste, podrazumijeva to isto, kažu učenjaci, da li je veća nagrada onome insanu koji dođe pola sata prije recimo ezana i sjedi u džamiji, i bude na kraju u drugom saf, od onoga ko dođe u zadnji tren i uđe u prvi saf. Kome je veća nagrada, šta mislite? Ulema se, kaže, ne razilazi uopšte, tu veća je nagrada onome koje je ranije, kaže, došao. Jer biti u prvom safu ne znači samo stati formalno tu. Čak imate slučaj kada je jedan čovjek za vrijeme hudbe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam iberi, i čovjek došao i počeo da gazi preko ljudi, znate. Hadis se kod Ibn Mađe, vjerodostojan, kaže njemu Rasulullah sallallahu alaihi sallam, iđlis fe kad azejte, sjedi bolan čovječe, uznemirio si druge insane. Nemoj da misliš da je prvi saf da dođeš preko ljudi i staneš tu. Šta je prvi saf?
Ako si doktor, da svojim primjerom pokazuješ kako se doktor u životu kao vjernik muslima ponaša. Ako si advokat, da živiš principe svoje vjere i da pozivaš ljude, ovo je prvi saf, ovako se bori za našu vjeru. Ako si mehaničar, da ljudi znaju, ovaj me neće zakinut, bolan. Ovaj mi neće nešto tamo izmisliti neki kvar, bolan. Ako si student, da ti svojim ponašanjem kaže, ovako se muslima ponaša. Ne prepisuje, ne krade, na vrijeme dolazi i koliko može znanje pokazuje. Prvi saf znači, braću i sestre, da si na frontu u stvari. I da ti svojim kvalitetima ljude pozivaš u islam. Jer znate, ljudi su oduševljeni, nisu ljudi oduševljeni sa prosječnim stvarima. Što momci gledaju ligu prvaka, a ne gledaju naš FIFA? Zašto? Pa zato što je puno veći kvalitet nego ovdje, to je realnost. Koliko god da sad možemo govoriti treba ili ne treba, da danguba nije danguba. Ali kad imaš kvalitet, to privlači. Koga ćemo mi, braćo, privući u ovu vjeru? I kad ćemo mi ispuniti emanet za koji su šehidi glave davali? Možda je tvoj otac, tvoj djed, naši preci glave davali za ovo, ali nemoj da se mi nasikiramo, eto samo. A nemoj da se nasikiramo, nego ako ikako mogu na koji način da ja dođem do nečega kako mi ne pripada i kako nije. E zato, braćovi i sestre, Rasulullah nas ovdje uči, budite u prvom safu, budite na raspolaganju, budite od onih koji su korisni. Vi ste u frontu, vi ste u borbi. Pa ako ne svjedočite životima, gdje svojim djelima, gdje svojim ponašanjem, savladajte sebe tako što ćete doći u džamiju na sabah na jaciju. Tako što ćete doći koliko možete ranije u džamiju, pa neko vrijeme prvest u ibadetu. Tako što ćete doći u prvi saf. Pa onda kažeš, efendija, šta ja mogu pomoći? Na koji način možemo da uradimo hajra? Možemo li šta da uradimo? Evo, mi smo se potrudili, braćo. Mi, pazite, Allah je taj koji će odrediti ko je u prvom, ko je u zadnjem safu. Mi to ne znamo. Ali mi se možemo truditi. Evo vidite koliko naše braće muslimana, a ima i nemuslimana, a nije ni važno. Ovi dana su u ovoj zimi. Prolaze kroz našu domovinu i žele da idu dalje. Ima ih po Sarajevu. Mi smo odlučili, evo draga braću, da koliko možemo skupljamo pomoći za njih. Ovaj mjesec ćemo hranu koju inače skupljamo za naše povratnike usmjeriti za ove migrante koji su ovdje gladni, koji su promrzli, koji nemaju gdje da noće da spavaju. Ima se, uvijek su u potrebi da nešto pojedu, da djecu tu nahranimo, pa koliko možemo. I zato vas pozivam večeras i evo sljedeću halku, ako ovo da u hrani donesete, dakle u hrani donesete koliko možete nekih namirnica, ako ovo da imate na našoj stranici tamo više informacija, koje su namirnice potrebne, da pomognemo koliko možemo. Ali to je naš pokazatelj, evo Allah, mi hoćemo u prvi saf. Ti nastavi da smo u prvom safu, dijelima našim, mi ćemo da poranimo. I zato učenjaci kažu, sa svime treba insan, sa svim u životu, insan kaže treba da polako ide. Polako, ne treba da žuri, ne treba da hiti, ne treba da se lakta, da se gura. Osim sa pet stvari. Kaže, prva stvar sa teubom, sa pokajanjem. Prvo s čime treba insan da požuri je sa teubom, sa pokajanjem. Vjerujte, braćo i sestre. Allah ti je dao čak priliku, kada uradiš grijeh, onaj melek koji piše loša djela na lijevom ramenu, ne piše odmah to loše djelo. Ovaj mu kaže na desnom ramenu koji piše dobra djela, kaže, sačekaj ga malo. Ne bi se pokaju svome gospodaru. Pa ako se pokaje nakon sat, dva, tri, navodi se u jednom hadisu do šest sati. Jer insan nekad uradi grijeh poslije i kaže, pa što mi je trebalo ovo? Pa što da se ljuti na svoga brata? Pa što mi je gospodar oprostim? Daj mi snage da ostavim taj grijeh. Pa nazoveš, pa se izmiriš, pa onda pokaješ sa Allahom za grijeh, pa obaviš namaz i tako dalje. I onda kaže, ako se pokaje nakon što je uradio taj grijeh brzo, kaže, meleki kažu, gospodar, obraduj ga ti kao što je od nas obradovao. Zato požurite sa teubom. Jedan od četiri najjačih oružja jeste ima vremena. Ima vremena. Znajte, znak imana jeste da insan smatra da nema dugu nadu, da se ne uzda u vrijeme, da ne misli da je kao biti 20-godišnjak prednost nego 80 godina. Nikakva to nije prednost. Ne mora znači, ne znaš ti koliko će ti Allah života dati. Požurite sa teubom. Druga stvar, požurite sa namazom, naravno. Namaz obaviti na vrijeme. Danas saznam jedan poznanik, onako kaže, ja radim nešto u autu i sretnem nekada nekog prijatelja, a onda kaže, popričam sa njim na putu, pa ne stignem da odem, da obavi namaz na vrijeme, kaže, ja klanjam onda u autu, onako sjedeći. Rekao, čekaj, jel, zašto to radiš? Pa kaže, ne mogu, eto, sretnem nekoga, pa kratko od podne do ikindije, pa ne mogu da, čekaj, imaš neko vremena, jel? Pa kaže, imam, ali sretni, ti nemaš opravdanja, ti klanjaš u autu, kako auto bola? Imaš ti svoj auto, možeš da dođeš do džamije i nemaš 5 minuta za farz. Nemoj da se čudiš što ti Allah bereketa ne da u životu. Sa namazom se požuri, pa makar farz u vremenu da se obavi. I trute se uz Allahu pomoć gospodar će ako bude olakša. Čak kad imate dever na fakultetu, kad imate dever sa poslodavcem, kad ti je stalo do toga, znaj da će Allah olakšati.
Rekao sam na početku, nemojte zaboraviti. Ko hoće halal, Allah mu olakša halal. Treća stvar s kojom treba da insan požuri jeste da vrati dugove. Borite se i molite Allaha da budete neovisni od ljudi. Molite gospoda da budete neovisni od ljudi. Da nikom ništa niste dužni. Pa i ako si duža, da što prije vratiš te dugove. Kažu dug je, kažu sramota po danu, teškoća po noći. Slomi čovjeka to. Požurite da vratite dugove. I zato kažu naši stari, znate ono lijepo, kad pokri se koliko ti je jorgan velik. Šta ima, nego šta ima ljudi problem? Ima stan od 50 kvadrata, Boga mogu bi od 90. I onda 100-200 hiljada uđu. Zašto? Samo zbog nefsa. Samo zbog nefsa, braću. I onda čita život živi u poniženju, u brigama, u dugu. Pa te živi svoju vjeru. I budi zadovoljan s onim što imaš, Allah će ti olakšati. Požurite sa udajom, sa ženitbom. Sad dolazimo do najvažnije stvari za mlade ljude. Ovdje isto važno, braću i sestre. S ovim ću ako da završiti. Peta stvar, naravno, ne požuriti sa ukupom, sa dženazom. Ali evo, kod udaje, kod ženitbe, hoću da spomenim da ne završimo s ovim dženazama, nego da završim sa nečim što je možda ovako. Pazite, jedna od stvari u koju ljudi, vjerujte, ova priča kroz medije, ova priča kroz internet, kroz društvene mreže, kroz gledanje života drugih ljudi, znate u šta to vodi? Hajde, što vodi u to da su ljudi možda nezadovoljni sa svojim životom. Ono vidi kod njega, vidi kod njih. Vidi ovo, vidi ono. On otišao, ja nisam otišao. Ona otišla, ja nisam otišao. Hajde, što to vodi u to nezadovoljstvo, u frustraciju. A znate koji je veći problem? Što malo pomalo, to imanski čovjeka nagriza. Da počne da sumnja u Allaha obećanje da će on na faku da daje. Ljudi počnu sumnjati u Allaha. Allah obećao na 90 mjesta da ću na faku. Šeitan jednom rekao, obećavamo da nećete imati. I mi vjerujemo više šeitan nego Allah koji je obećao. A zašto? Jer smo se pokorili mrežama, internetima, tuđim životima i tako dalje. Zato vas molim, naravno da je bitno da insan, mladići, djevojke, da imate neke osnovne mogućnosti za život. Ali da se borite u isto vrijeme i da ne odustajete, da imate ambicije, da se trudite, da pristanete nekada, da radite nešto što je možda manje plaćeno, da bi insan sutra imao što je više. Nego ljudi, znate, hoće komfor odmah nakon što završe osnovnu školu, srednju školu, pa na zapadu koji je toliko razvijen. Prvo radi onaj mladić, djevojka, prvo radi u nekom tamo, nekom fast foodu, pa radi negdje tamo u nekoj kafeteriji, pa pomalo kreni, pa na kraju da bi se pokazao. Mladići, djevojke naši, nemaju osjećaj, nemaju uopšte smisa o tome. To treba da dokažu, da zasluže nešto. Sve žele da dobiju na tanjiru. I zato vas molim, pet stvari. Požurite sa teubom, s pokajanjem. Požurite sa namazom. Namaz, nemoj da ostavljaš namaz. Možeš da zaspiš da nisi jeo, da nisi pio, gladao si žeda, ali da nisi klanio, ne može to, braćo i sestre. Požurite da vratite dugove, da nikom od ljudi niste dužni. A kako ćete to uspjeti? Radeći na sebi, na svojim vještinama i moleći Allaha da vas on čuva od siromaštva, da vas čuva dostojanstvo vaše i tako. Požurite sa ženitbom, sa udajom, u okviru mogućnosti. I nakon toga požurite sa dženazom kad neko od naše braće preseli. Ja zaista molim gospodara svih svjetova, draga braću, da nas na tom putu pomogni. Šehidi su životima svjedočili din islam. Naši očevi, naši djedovi životima su svjedočili i branili ovu zemlju. Dajte da mi ovu zemlju branimo tako što ćemo biti u prvom safu. U prvom safu u džematu, u prvom safu kad je hizmeti zajednici, u prvom safu kada si na fakultetu, u prvom safu kada si na radnom mjestu, da si ti kao kad kažu, da kad te spomenu, kao dobro koje hoda na dvije noge. Milost koja hoda na dvije noge. Da to bude princip i da od tebe samo ono što je dobro dolazi. Ja molim Allaha koboda da nas na tom putu pomogne, da nas počasti, da budemo prvom safu na dunjalku i da nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem stavi oko sebe u dženneti Firdevsu, u prvi safu onda oko sebe u džennetu. Amin ya rahman rahim. Euzu billahi minash-shaytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was-salatu was-salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Allahu, mi te molimo najvećim imenom tvojim da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, mi te molimo da sa dunjalka odjemo sa la ilaha illallah. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Gospodar, daj da nas naši namazi odgajaju. Allahu, počast nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. Allahu, počast nas da na dunjalku u snovima vidimo Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. A neka nas on na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Gospodar, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, počast nas da imetak bude u rukama našim, a ne u srcima našim. Allah, mi znamo da imamo puno grijeha, ali znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa te molimo grijehe na naše oprosti. Allah, onaj ko je tužan među nama, ti mu tugu njegovu razgali. Onaj ko je bolestan, ti mu njegovu bolest udalji. Onaj ko ima neki dug, gospodar, ti mu pomozi dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetsko,
svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, neka dunjaluk ne bude naša najveća briga. Gospodar, neka nam žudnja za tvojim zadovoljstvom bude najveća briga. Gospodar, kao što su šehidi životima posvjedočili ovu vjeru, ti nas počasti, Gospodar, da mi djelima svjedočimo la ilaha illallah. Gospodar, podari nam snagi da uvijek budemo u prvom safu. Gospodar, podari nam snagi u našoj borbi da dobro dominira. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, čuvaj našu domovinu, čuvaj našu zajednicu, počasti nas da mi budemo generacija koja će stanje najbolje da popravi u društvu našim. Gospodar, počasti nas da se do sudnjeg dana ovdje ezani uči, da se djeca u mektep šalju i da budemo od onih koji tebi na seždu padaju. Allahu, pomozi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Olakšaj onima koji su u brigama i problema iz ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti nas, Gospodar, da budemo ruka koja je gornja, ne ruka koja je donja. Allahu, počasti nas ako mi zaboravimo tebe, da ti ne zaboraviš nas. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj da ti zaboraviš nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sirovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.